Na državnom prvenstvu koje je u Bijeljini održano početkom juna ispred tekvondo kluba Jopa učestvovao je 41 takmičar i osvojeno je isto toliko medalja. Bio je ovo dovoljan razlog da danas budu gosti u gradskoj upravi. Ovo je jedan veliki uspjeh za naš klub i ja mislim da je jedan od veoma uspješnih godina. Ova godina nam je bila, znači osvojili smo 18 zlatnih medalja, 17 srebrenih i 6 bronzanih medalja. Bili smo prvaci u kadetskoj konkurenciji sa malim vrtišancima, bili smo također prvi, sa seniorima smo bili treći i sa juniorima smo bili drugi. Imali smo tri najbolja takmičara na tom turniru. Tu u svakoj kategoriji, znači kadetima smo bili najbolja Marija Erić, u juniorima je bio najbolji Njegoš Pantić i mali vrtišanac je bio Čvrgić mali, koji je također bio najbolji proglašen za najbolje takmičara. U drugoj polovini godine tekvondoiste očekuju državno i balkansko prvenstvo. Klub Jopa ima predstavnike na ovim takmičenjima koji su izborili svoje mjesto za državnu reprezentaciju, ali i pomoć opštine. Tri njihova prvaka su se plasirali na evropsko prvenstvo i mi ćemo danas uz zahvalnicu koju smo im dali i generalno im se zahvaljujemo što djecu odvajaju od ulice, što rade veoma kvalitetno, veoma dobro rade kao treneri i pomoći vam u organizaciji i odlaska ta tri prvaka na evropsko takmičenje. Mićić je dodao da se 104 sportska kluba trenutno nalaze na budžetu grada, te da se radi sve da se sportistima olakša treniranje, pogotovo što se prostora tiče. Tako je u planu izgradnja u narednih godinu dvije nove velike sportske hale sa više terena, uz izgradnju sportske hale uz školu Jovan Dučić u Patkovači, naveo je Mićić.